Klizišta ne miruju, ono među posljednjima na putu Potočani crkve na Kokori prema Čelincu ozbiljnu brigu dovelo je oko 1500 domaćinstava. To je moja zemljišta tu i tu ugroženo je dosta, prvo ugroženo je moje kao domaćinstvo ugroženo i ugroženo dosta sela koje povezuje tu, u sred noći tu ustane saobraćaj, ugrožene su Čivčije, Kokori, Branešci, Skakavici i crkvena dio. To je sve uvezano s ovim putom. Put kome je klizište zaprijetilo trenutno je prohodan. Činjenica kao što vidite da je ovim klizištom ugrožen jedan dio mjesne zajednice crkvena, a ne samo mjesne crkvena nego i cijelo ovam selo Vršani, naravno i opština Prnjavor veže ovim putem sa opštinom Čelinac. Znači preko 1500 domaćinstva ovog dijela ovamo prema opštini Čelinac je ugrožen samim tim da i djeca ne mogu ovdje da idu. Prevoz ne može da obavlja ljudi prevoz koji voze djecu u školu, tako da evo svaki danom sve više ovo tone. I zasigurno se radi o jednom ozbiljnom klizištu, ja vjerujem, na cijeloj opštini. Samim tim što povezuje mjesnu zajednicu, odnosno tri sela, dio crkvene, naslonjeno gore na opštinu Čelinac. I ono zaista što ću reći, a to je da bez obzira na problem koji jeste ovdje, zahvaliti se putem nije ovo, ne treba politički posmatrati, da načelnik u njegovom kabinetu što su imali dovoljno sluha i da održavaju ovaj put stalno prohodu. U nadležnom odjeljenju kažu da su u zavisnosti od situacije radili što su mogli, poput postavljanja saobraćajne signalizacije, upozoravanja građana i privremenog saniranja koje je radila firma Darka Đurića, a koji je unazad nekoliko mjeseci svaki put kada klizište proradi u što kraćem roku omogućio prohodnost puta. Podatka radi samo na ovo klizište utrošeno je oko 1000 kubika pijeska. Nadležni sada rade na trajnijem rješenju. Već sljedeće sedmice ovdje će da se rade geomehanička ispitivanja ovog terena. U naredna 2-3 dana će se raditi pristupni putevi da bi mogla potrebna mehanizacija da dođe. Nakon toga u narednih 30 dana očekujemo da se završi ispitivanja dobijenih rezultata i da se uradi projekat sanacije puta i odmah nakon toga bit će raspisana javna nabavka i da uradimo sanaciju ovog klizišta, odnosno ovog puta, onako kako to i treba da se uradi. U opštini Prnjavor na putevima je registrovan ukupno 55 klizišta i odrona. Samo na zapadnom dijelu opštine na pravcu Potočani crkve na Kokori prema Čelincu postoji ukupno 3, dok su na pravcu Čivčije, Branešci, koji također vodi prema Čelincu i putu Donji Vijačani, Šarinci, Vršani, Crkvena, registrovana po 4 klizišta. Od ukupno 55 registrovanih klizišta na teritoriji opštine Prnjavor, do sada ih je trajno ili privremeno sanirano nekih 40. Koliko je ovaj problem ozbiljan, govori podatak da je procijenjena šteta poslije majskih i avgustovskih poplava na infrastrukturi na teritoriji opštine Prnjavor oko 4,5 miliona maraka. U grubim procjenama za sanaciju infrastrukture i šteta na infrastrukturi potrebno je bar 4 miliona maraka. Za centralnu informativnu emisiju Novosti, Jelena Demonjić.